Povodom 71. godišnjice proboja pomorske minske blokade Lenjingrada, na inicijativu Centra za podršku veterana i patriotskog vaspitanja mladih, povezanost između generacija i uz podršku Ruske humanitarne misije i Ruskog centra za nauku i kulturu Ruskog doma u Beogradu, 5. juna u Ruskom domu održala se promocija srpskog izdanja knjige o blokadi. 871 dan autorke Ninele Koripske. Autorka knjige je kao 10-godišnja devojčica doživela početak rata i u opsednutom Lenjingradu proživela čitavu blokadu od prvog do poslednjeg dana. Na ćerkinu molbu ona je svoje sačuvana sećanja iz detinjstva koje svedoče o ratnim strahotama tog vremena prenela na papir, potkrepivši ih fotografijama iz centralnih ruskih arhiva. Blokada Lenjingrada je trajala od 8. septembra 1941. do 27. januara 1944. godine. Po Hitlerovom naređenju, nemačke i finske snage pokušavale su da sistematski izgladne njegovo stanovništvo, koje nije imalo odakle da se snabdeva hranom. Tajno naređenje Vrhovne komande Wehrmachta od 23. septembra 1941. godine je glasilo: Führer je odlučio da se grad Peterburg uništi do temelja. Posle poraza Sovjetske Rusije neće postojati razlog za opstanak ovog velikog naselja. Već u ranu 1942. godinu nacistički planeri su označili oblast oko Lenjingrada kao oblast nemačkog naseljavanja. Otuda sledi da su predviđali uništenje oko 3 miliona stanovnika Lenjingrada. Za vreme opsade hrana je u grad stizala samo veoma opasnim letovima aviona ili preko jezera Ladoga, leti brodom, a zimi sankama ili kamionima preko zaleđenog jezera. Posebno dramatična situacija je vladala krajem 1941. godine. Nemačka avijacija je uništila skladište hrane, a zima je stigla neuobičajeno rano. Zimske temperature su pale na minus 40 stepeni u gradu koji praktično nije imao ogreva. Samo u decembru 1941. godine umrlo je oko 53.000 ljudi. Mnogi od njih su se jednostavno srušili na ulici od iscrpljenosti. Konačan broj žrtava tokom opsade nije precizno utvrđen. Nakon rata, sovjetska vlada je procenila da je od 1941. do januara 1944. godine umrlo 670.000 ljudi, uglavnom od gladi. Neke nezavisne procene daju mnogo veće cifre, od 700.000 do 1,5 milion, dok su većina procena oko 1,1 milion poginulih i umrlih. Knjiga je prevedena na engleski, francuski, nemački, jermenski, estonski, mađarski, arapski i srpski jezik. Interesovanje za srpski prevod knjige 871 dan bilo je veliko. Brojni gosti koji su prisustvovali promociji dobili su primjerak knjige. U Ruskom domu Evgenij Primakov, generalni direktor Ruske humanitarne misije, uručio je srpski prevod knjige 871 dan predsjedniku Državne dume Federalne skupštine Rusije, Vjačeslavu Volodjinu, koji je bio u zvaničnoj poseti Beogradu. U prepunoj koncertnoj sali Ruskog doma gostima promocije prikazan je književno-muzički program, pripremljen na osnovu knjige uz učešće pobednika međunarodnog konkursa Romansijada, solistkinje državnog ansambla Rusija, Natalije Kirilove i muzičara i kompozitora Dmitrija Maljceva. Живи, бессмертный город, великий воин город, любимый наш Ленинград. О славе мы его споем, да, о славе Ленинграда. Враг приближался к Ленинграду. На чердаке было организовано дежурство, но жильцов, которые могли в нем участвовать, было мало,
так как все взрослые работали. Поэтому дежурство было поручено мне и моей соседке и подружке Женечке Абрамовой, которая была старше меня на 2 года. Autor književno-muzičkog programa i glavni rukovodilac projekta nevladine organizacije Povezanost između generacija je glumica Julija Radakova. Drugi deo promocije bio je posvećen rusko-srpskom druženju. Predstavljena su muzička dela dve zemlje u izvođenju Natalije Kirilove i srpskog ansambla Kulturno-umetničkog društva Ljubomir Ivanović Gedža.